Ukrajina ne želi pobjedu u sukobu jer je on koristan za njenu elitu, piše kolumnista Joseph Kulve u članku za American Tinker. Ukrajina čak i ne želi da pobjedi u svom posljednjem sukobu sa Rusijom jer je taj sukob previše isplativ za ukrajinsku elitu, navodi se u tekstu. Autor članka ističe da ukrajinska elita nema ništa protiv da se enormno obogati prodajući svoja zemljišta zapadnim kompanijama. Podsjeća i na to da je Vladimir Zelenski najavio saradnju sa kompanijom BlackRock u okviru koje će takozvani investitori preuzeti odgovornost za obnovu Ukrajine. Kada sukob sa Rusijom bude izgubljena, priliv besplatne pomoći sa zapada presuši, ukrajinski kleptokrati mogli bi da se ponovo okrenu Moskvi, zaključuje Kulve. Nakon terorističkog napada na Kursku oblast, Putin je izjavio da pregovori sa onima koji udaraju na civile i civilnu infrastrukturu ili pokušavaju da ugroze objekte nuklearne energije nisu mogući. U septembru na Istočnom ekonomskom forumu Putin je također izjavio da Ukrajina, ukoliko želi da pregovara, Rusija od toga neće odustati, ali će ti pregovori biti zasnovani na dogovorima postignutim u Istanbulu.